بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mi smo imenom Allaha, veličajući samoga Allaha, zahvaljujući samome Allahu, svetkujući samoga Allaha ovde, okupljeni u Meki, nakon obavljenih obreda hadža, u zadovoljstvu zajedničkom, što Allahu služimo i što Allahu zajedno u džematu služimo ovde, veoma sretni i javljamo vam se sa željom da ste i vi u našoj Srbiji, u našem Sandžaku, u našem Beogradu zadovoljni i srećni u proslavljanju Allaha u toku ovih bajramskih dana. Mi, braćo i sestre, ne slavimo bajram. Kada je bajram, kao i svakoga dana, mi slavimo samoga Allaha. I to je ono što je naše zadovoljstvo i molimo Allaha da bude zadovoljan sa nama. I ove godine ova naša organizacija hadža je uspela, alhamdulillah. Da, mi osjećamo nedostatak i našeg rejsa i osjećamo nedostatak i osjećamo to neprisustvo, odnosno veliku prazninu odsustvom našeg dragoga rahmetli Hafiza Izeta Mašovića. Da mu Allah podari džennet i neim. I nadamo se da će sljedeće godine biti bolje, jer ćemo sljedeće godine uz Allahovu pomoć biti na okupu. Ovdje smo učinili sve naše obrede, ostalo je samo još jedno bacanje na džemretima i inša Allah, nadamo se što skorijem odlasku u Medinu, odakle ćemo vam se inša Allah javiti još jedan puta da vas poselamimo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Veličajte Allaha, zato su ovo i dani tešrika, odnosno dani tekbira veličanja samoga Allaha. Ne zaboravite to. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.